Udruženje ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca grada Čačka svečanom sednicom u Skupštini grada obeležilo je svoj dan 7. mart. Udruženje je osnovano na današnji dan 2010. godine sa ciljem zaštite statusnog i materijalnog položaja ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca i rešavanja brojnih problema koji su nastali tokom tragičnih događaja na području bivše države i tokom NATO agresije 1999. godine. Cilj udruženja je podsjećanje na teška vremena i žrtve koje smo kao narod podneli, rekao je predsjednik udruženja Nikola Davidović, koji je i sam teško povređen tokom NATO bombardovanja zgrade MUP-a u Kosovskoj Mitrovici 1999. Obeležavajući 13. godišnicu želimo da kažemo da je udruženje osnovano zbog zloupotrebe ratnih vojnih invalida i porodica poginulih boraca u političke svrhe i lične interese i podele udruženja na republičkom nivou, a takođe i zbog neadekvatnog i nezadovoljavajućeg funkcionisanja na lokalnom nivou. Naglasiću da udruženje i članovi trpe ogromne posledice krize u Srbiji i celom svetu i da ne žive ništa bolje od građana Srbije, već mnogo gore i teže. Ali da smo uvek bili u svoj narod i sa svojim narodom, što smo dokazali i pokazali, i da ćemo poštenim, savjesnim i odgovornim radom i odnosom prema građanima grada Čačka i Republike Srbije opravdati naše postojanje. Takođe moram da podsetim da nikada ne zaboravimo doprinos koji su članovi udruženja dali odazivanje na poziv države i žrtve koju smo podneli, braneći svoju državu i svoj narod, ispunivši kako svoju zakonsku, tako i ustavnu obavezu, ne izbjegavajući, ne skrivajući i ne bežeći od obaveza prema narodu i državi. Udruženje je u prethodnoj godini pristupilo krovnoj organizaciji Savez udruženja boraca Srbije, sa kojim je učestvovalo u poboljšanju položaja i rešavanju problema ratnih vojnih invalida i njihovih porodica. Današnjoj svečanoj sednici prisustvovao je i predsednik tog udruženja Goran Radosavljević Guri. Naša misija je da se borimo za poboljšanje statusa boraca u Srbiji od izmena zakona. Prvi put je donet zakon o borcima, ali naravno na njemu treba raditi, treba poboljšati status, da jednostavno naša deca, naši unuci znaju ko smo bili, da smo se borili za našu državu, za Srbiju, što ćemo opet uraditi ako bude trebalo, i eto da pošaljem poruku i tim mladim ljudima da vole svoju državu, da se bore za nju, da je poštuju, jer mi drugu državu nemamo. Udruženje ratnih vojnih invalida i porodica poginulih je u prethodnom periodu održalo godišnju izbornu skupštinu na kojoj su izabrani organi udruženja. Udruženje pomaže svoje članove prilikom nabavke lekova, ortopedskih pomagala, a za 6 članova je obezbeđena i rehabilitacija i stacionarno lečenje u RH centru Merkur u Vrnjačkoj Banji. Pomoć u radu udruženju pružaju grad Čačak i donatori.